programa. Prvi večeras će nam se predstaviti Kulturno-umjetničko društvo 27. juli Probustavići. Iako to vjerujem da svi vi već dobro znate, reći ću da je društvo osnovano 1968. godine i radi sve do danas. Društvo broji oko 100 članova, radi u 4 sekcije, dramska, muzička, ritmička, folklorna. Učesnici su na mnogobrojnim smotrama kako u Bosni i Hercegovini, tako i van njenih granica. Bihać, Cazin, Srebrenik, Brčko, Tešanj, Doboj, Prijedor i tako dalje. Nedavno su bili i u inostranom gostovanju u Njemačkoj i Crnoj Gori. Večeras nam se prvi puta predstavljaju sa igrama iz Posavine, koreografija Nusudin Muratović.